Dobroveče, gledate Aktuelno u Doboju. Zajednicama etažnih vlasnika i drugim ustanovama u Doboju podijeljeno je više od 7000 sadnica različitih vrsta cvijeća. Sadnice su podijeljene u sklopu akcije za ljepši i uređeniji Doboj, koji su realizovali grad Doboj i Odjeljenje za stambeno-komunalne poslove. Ružičasta, žuta, bijela, crvena, ljubičasta, boje su različitih vrsta sezonskog cvijeća koje će krasiti dvorišta stambenih zgrada i nekih ustanova u Doboju. Svoje dvorište uredit će i zajednica etažnih vlasnika u Starom gradu u ulici Kralja Aleksandra na broju 122. Ledenjaci, petunije, sad ove druge vrste, ne znam kako se zovu, ali to je cvijeće koje je lako za održavanje, lijepo. Pa nekoliko nas izađe posadi i poslije zaljevamo i nije problem. Imamo mi prostor ispred zgrade, znači, gdje imamo dvije zgrade, znači Nemanja na 60 i Nemanja na 58, znači imamo površine koje su slobodne i koje želimo uljepšati s ovim cvijećem. Stručnjaci kažu da sadnice cvijeća koje su podijeljene nisu teške za održavanje. Dovoljno ih je 2 do 3 puta sedmično zalijevati. Uvijek gledamo kad sadimo cvijeće na javne površine da je to cvijeće koje nam traje, znači, cijelu vegetacijalnu sezonu. To dosta diktira da imamo cvijeće, znači, od aprila, maja pa do kaže kasne jesene. Znači, otprilike bude kad ifa, petunija, salvija, verbena, budu ledenjaci, bude karamfil. Na javni poziv koji je bio raspisan prijavilo se 65 zajednica etažnih vlasnika i ustanova koje žele da uljepšaju svoje okruženje. Podijeljeno je ukupno 7280 sadnica različitih vrsta cvijeća. 106 sadnica po ZEU, odnosno po ustanovi, tako da ove godine smo duplirali kao činili smo na prošlu godinu i mislim da ćemo ove godine zadovoljiti sve potrebe, ali ako bude potrebno i naknadno možemo da dostavimo ljudima koji budu zainteresovani, koji se eventualno nisu javili na ovaj poziv. Proširit ćemo svakako ako se pokaže da ima zainteresovani još više. A da bi grad bio još ljepši, radi se i na proljećnom uređenju javnih površina. Procvjetali su tulipani koji su donacija Bratske opštine Celje. Novina su i takozvane cvjetne jelke koje su baš vidjeli u Celju. Mobilni su ti cvjetnjaci, tako da možemo i postaviti bilo gdje u gradu i ne zahtijevamo neku posebnu način održavanja, tako da smo se potrudili da za prvi mah napravimo 10 probnih da vidimo kako će se pokaže, tako da mislim da pozitivna je promjena. Akciju za ljepši uređeniji Doboj pokrenuli su prošle godine Gradska uprava Doboj i Odjeljenje za stambeno-komunalne poslove. Projekat se pokazao uspješnim, tome u prilog svjedoče i pozitivne reakcije Dobojlija. Akcija će biti nastavljena i naredne godine. Na dječjem odjeljenju Dobojske narodne biblioteke dodijeljene su nagrade pobjednicima konkursa Da imam krila. Sva djeca koja su ušla u uži izbor imala su priliku da prisustvuju radionici koju je putem Zoom aplikacije vodila književnica za djecu Jasminka Petrović. Povodom 2. aprila, Dana dječje književnosti, Narodna biblioteka u Doboju objavila je konkurs na temu Da imam krila. Prijavilo se preko 200 djece, a njih 12 osvojilo je nagrade za literarne i likovne radove. Volila bi da napišem nekoliko pjesama ili neku knjigu. Sviram gitaru i baš volim muziku. Crtao sam kako ja pomažem bolesnoj djeci. Šta ti inspirisalo da vaš tuk? Zato što u ovo vrijeme ima mnogo bolesne djece, a nema mnogo ljudi koji žele da pomognu. I baš to mi inspirisalo. Imam 3 sestre, pa i one sve imaju smisao za pisanje i tata, pa valjda sam to dobila od njih. Sve oko nas, što nas okružuje, nas može inspirisati, samo trebamo da se pronađemo u tome. Djeca su imala priliku da se druže sa književnicom za djecu Jasminkom Petrović, koja im je putem Zoom aplikacije objasnila sve čari kreativnog pisanja. Jasminka je napisala preko 30 knjiga za djecu i mlade, koje su prevedene na 25 jezika, a neke od njih su i dramatizovane u pozorištima za djecu, a pojedno je snimljeni film. Cilj konkursa je bio probuditi osjećaj za pisanu riječ kod djece, a samim tim dati im do znanja koliko je važno sticati čitalačke navike. Mislim da smo u ovom projektu uspjeli jer nam se na konkurs javilo preko 200 radova, što likovnih, što literarnih, i kao
hajde da kažemo, nagradu djeci za taj njihov angažman, omogućili smo druženje sa Jasminkom Petrović, koja je pisac iz Srbije, izuzetno nagrađivan i kvalitetan. Znači, imamo jednog pisca koji možda ovdje nije u nekoj velikoj mjeri promovistan, nije sa našeg prostora, ali je izuzetno kvalitetan dječji pisac. Na konkursu, pored osnovaca, svoje literarne i likovne radove na temu Da imam krila mogli da pošalju i predškolci, a učestvovao je jedan osnovac iz Banja Luke. Dobojsko udruženje penzionera organizovalo je vaskršnji šahovski turnir za pripadnike treće životne dobi iz ove lokalne zajednice. Na ovom turniru učešće je uzelo 14 takmičara. Trivun Damjanović, jedan je od 14 penzionera koji je učestvovao na šahovskom turniru koji je za svoje članove organizovalo udruženje penzionera iz Doboja. Trivun, koji ima 76 godina, šah igra od svoje 10. godine, učestvuje na svakom šahovskom turniru. Kaže da među penzionerima ima dobrih šahista. Šah je kao igra, što on kaže, oduvijek bio velika zabava penzionerima, kao najsadržajnija misaona igra. Jeli. Svaki šahista najviše voli bijeli, misli ako krene prvi da ima šansu veću da pobijedi. A dobro, stručnjaci kažu da to tako i jeste, međutim, znate kako je to, ne mora značiti. Ja sam prvi put počeo igrati šah, odnosno učiti šah, kad sam bio negdje 7. i 8. razred osnovne škole. Pa nisam to nešto intenzivno igrao, ono, s vremena na vrijeme, ali eto, tako volim tu igru i dan danas, eto, ja uvijek kažem, ko se zaljubi u šah, teško se ta ljubav može izbrisati. Pogotovo je to dobro za nas penzionere, što ako nema drugih nekih, da ne kažem, misaonih obaveza, da malo te ćelije svoje sačuvamo da ne odumiru, a igraju šaha, mi njih malo obnavljamo i tako da. Mikicu Miličića je prve poteze po šahovskoj tabli naučio otac. Imao je tada 7 godina. Kaže da šah redovno igra u klubu u kojem ima mnogo talentovane djece. Ima djece talentovane u Doboju, koliko ja znam, bar ima 5-6 dobre djece, tako 10 godina i mlađi čak. Ima jedan momak, 5,5 godina, ali igra dijete lijepo. I mi sad nastojimo preko kluba da umasovimo to po školama. Turnir u šahu za penzionere održan je povodom najvećeg hrišćanskog praznika Vaskrsa. Obezbjeđene su novčane nagrade za prvi 10 takmičara. Pobjednik je osvojio 10, drugoplasirani i treće plasirani po 40 i 30. Cilj ovog turnira bilo je u stvari prije svega druženje, koje je često izostalo tokom protekle 2 godine za vrijeme pandemije virusa korona. Šah je inače najčešći hobi među pripadnicima treće dobi. To je igra koja ne zahtjeva puno fizičkog naprezanja, mentalnog da, ali je uglavnom to igra koju naši penzioneri najviše upražnjavaju. Pored šaha tu su još neke aktivnosti kao što je lov, ribolov i tako ostale neke laganije sportske aktivnosti koje su prikladne ljudima ove životne dobi. Ali šah u svakom slučaju je igra najučestalija koju penzioneri upražnjavaju. Vaskršnji turnir penzionera održan je po Bergerovom sistemu. Triumfovao je Veljko Šolaja ispred Brane Čakarevića i Save Džigumovića. Novi šahovski turnir zakazan je za mjesec avgust. Tada će on biti i masovniji i sa vrednijim nagradama, a trojica prvoplasiranih sa tog turnira otići će na republičko takmičenje za penzionere šahiste. Toliko od nas za današnje izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Pratite nas i na www.rtvdoboj.org. Doviđenja.